Efekti primene zakona su impresivni. Posebno bi istakla da vrednost zaplenjene imovine do danas iznosi već oko 150 miliona eura. Takođe, napominjem da je nakon okončanja sudskog postupka i donošenja pravosnažne presude u 2 slučaja došlo do trajnog oduzimanja imovine stečene izvršenjem krivičnog dela. Veoma je značajna efikasnost direkcije u poslovima upravljanja privremeno oduzetom imovinom, koja se ogleda u činjenici da je deo te imovine ustupljen drugim državnim institucijama na upravljanje, Ministarstvu unutrašnjih poslova, jedinicama lokalne samouprave, a ostala privremeno oduzeta imovina je data u zakup pravnim i fizičkim licima uz mesečnu novčanu nadoknadu koja predstavlja prihod države na mesečnom nivou sada već u iznosu od 15.000 eura. Napomenula bih da je sada od prodaje pokretnih stvari oduzetih od optuženog Darka Šarića javnim nadmetanjem do sada prikupljeno oko 8 miliona dinara.